Povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, u sabornom hramu Svetog Đorđa brojni vernici okupljeni oko crkve dočekali su sa svojim vladikom, episkopom kruševačkim gospodinom doktorom Davidom Perovićem i sveštenstvom kruševačke eparhije Badnje Veče. U nastavku večernje službe osveštani su badnjaci, a potom je usledilo tradicionalno paljenje badnjaka. Inače, paljenje badnjaka obavlja su znak sećanja na vatru koju su vitlejemski pastiri naložili u pećini u kojoj se rodio Isus Hrist, ne bili na taj način zagrejali novorođenče i njegovu majku. Ponegde se veruje da je naložen badnjak simbol krsta na kome je Isus razapet, a toplina vatre simbolizuje spasenje ljudskog roda do kog dolazi zahvaljujući Hristovoj žrtvi. Paljenje badnjaka označava završetak badnjeg dana i uvod u Božić.